Grupa huligana sinoć u centru Beograda pokazala ekstremno nasilje. Pristalice Dragana Đilasa i Srđana Noga pokušali su da divljački provale u hol Skupštine Srbije, gde su bacali baklje, vređali i brutalno napadali policiju koja je obezbeđivala Skupštinu. Kada su pripadnici policije formirali kordon i izgurali huligani iz Skupštine, nasilje je nastavljeno na ulicama prestonice. Demonstranti su kamenicama i flašama krenuli u obračun s policijom. Tokom nasilnog protesta huligani su blokirali i prolaz vozilu hitne pomoći koje je prevozilo pacijenta čije zdravstveno stanje je bilo ugroženo. Vandalsko ponašanje rezultiralo je zapaljenim kontejnerima, polomljenim saobraćajnim znakovima i kamenovanjem policijskih automobila. U bulevaru Kralja Aleksandra ispred crkve Svetog Marka demonstranti su zapalili 5 policijskih automobila, ali i privatna vozila. Direktor policije Vladimir Rebić kaže da je policije na ulicama, kako u uniformama, tako i u civilu, bilo dovoljno. On ističe da je policija brzo uspela da uspostavi javni red i mir i da spreči eskalaciju nasilja. Kao bilans ovih napada, koji su trajali nekoliko sati na policijske službenike, imamo danas, nažalost, 43 policijska službenika koja su se javila u nadležne zdravstvene ustanove Urgentnog centra i Vojno-medicinske akademije da im je ukazana lekarska pomoć. Nažalost, jedan kolega ima frakturu lobanje i potres mozga. Ja se nadam da će on vrlo brzo prevazići te gobe i da će mu biti dobro. Hoću da napomenem da je zbog nasilja u Narodnoj skupštini i okolnim ulicama sinoć privedena 24 lica, od toga 23 zbog, kako su nadležni tužioci i sudije procenili da se radi o prekršajima, i jedno lice zbog krivičnog dela. Rebić navodi da je načinjena i velika materijalna šteta kada reč o imovini Ministarstva unutrašnjih poslova. To su stradali 71 štit, 65 vizira, 19 službenih palica, 6 ručnih radio stanica, 18 šlemova. Da napomenemo da su oštećena i dvoja vrata koja služe za bezbednost lica koja ulaze u Narodnu skupštinu, koja borave u Narodnoj skupštini. I to je sve ogromna šteta koju u narednom periodu moramo nadoknaditi. Pored policijske, uništena je i gradska imovina, kaže za Studio B zamenik gradonačelnika Goran Vesić, koji ističe da se šteta meri u nekoliko stotina hiljada evra. Mi smo kao grad Beograd danas podali krivičnu prijavu i prijavu za naknadu štete protiv organizatora ovog juče huliganskog skupa, a to su inače, kao što sami znate, Srđan Nogo i Mlađa Đorđević. Prema našim saznanjima, ta dva huligana su organizovala taj skup i protiv drugih 1 lica. Priložili smo snimke, priložili smo dokaze o tome šta su njihovi huligani uništili, tako da se nadam da će tužilaštvo, naravno, kroz sprovođenje potrebnih radnji, istražnih radnji preko policije, utvrditi ko je osim ovih dvoje kriminalaca i huligana predvodio tu masu i ko je sve odgovoran za uništavanje gradske imovine. Vesić precizira da su tokom sinoćnjih nereda uništene žardinjere, klupe, kontejneri i još mnogo toga, a kako dodaje, pored gradske, uništena je i privatna imovina poput bašte kafića na platovu kod crkve Svetog Marka, koja je u potpunosti demolirana, zapaljeno je i skoro 30 privatnih automobila.